Evo, našli smo se ovdje uz kompostanu Rudinec, Jakuševec, jer je prije 20 dana, dakle, krenula u Zagrebu prikupljanje odvojenog, dakle, bio otpada, a također, dakle, u kante, smeđe u koje bi se taj otpad trebao odvajati. No, nažalost, moram proglasiti da je to bila jedna fake akcija gradske uprave, jer u 20 dana podijeljeno je samo preko 4000 kanti, što je nešto više od 1% ukupnog broja korisnika.